Pa zaista, evo, zadovoljstvo je što mogu slobodno reći ugostiti danas grad Gradiška ministra industrije i preduzetništva gospodina Vojina Mitrovića, inače prijatelja koji se evo sa zadovoljstvom došao da obiđe Gradišku, da vidi kako je stanje privrede i preduzetništva na prostoru grada Gradiške. I s druge strane, mi želimo da se zahvalimo ministru, ministarstvu i Vladi Republike Srpske koja je zaista zdušno podržava gradiške privrednike, prije svega male srednja preduzeća, podržava znači preduzetništvo u smislu da podržava i daje subvenciju nabavku osnovnih sredstava, odnosno mogu slobodno reći industrijskih linija u unapređenju, tehnološkom unapređenju iz čitave proizvodnje, daje poticaje za nabavku takvih sredstava. S druge strane, ono što je najbitnije i što je vrlo bitno i za naše radnike, a mogu reći slobodno i za grad Gradišku i građane i privrednike grada Gradiške, daju subvencije na povećanje plata. Isto tako daju podršku zaista start-upove i bilo koje druge oblike privredne djelatnosti na prostoru grada Gradiške. Mogu s ponosom reći da u okviru svih ovih pomoći prethodnih 5 godina Gradiška privredni subjekti su od ministarstva i vlade dobili poticaj i podršku kao grant sredstva u iznosu oko 2,5 miliona maraka. Želim da se zahvalim i ministru i ministarstvu i vladi Republike Srpskoj što su nam pomagali u promociji Gradiške kao jednog zaista dobrog prostora za investiranje, za realizaciju razvojnih projekata kako domaćih, tako i ino partnera. I tu sam zaista pomogli da naša privredna zona u Novoj Topoli postane respektibilna zona ne samo za gradiške privrednike, nego i za ino partnere koji dolaze ovde i vrlo lako realizuju svoje razvojne projekte. I zaista grad Gradiška može da se ponosi da privredni subjekt bio domaći ili ino partner može u roku od 7 dana da dobije lokacijske uslove, 5 dana građevinsku dozvolu i 15 dana upotrebnu dozvolu. Isto tako mogu se zahvaliti i ministru i ministarstvu i vladi što radi sa nama i promociju i pomoć. Zaista izgradnje, odnosno proširenja privredne zone Nova Topola, dovođenje novih investitora i možemo s ponosom reći da imamo sad 3 investitora iz Austrije i 2 investitora iz Njemačke i jednog investitora iz Slovenije koji su, znači, već završavaju svoju projektnu dokumentaciju, određeno kompanije su radile lokacijske uslove, vrlo brzo trebaju da izdaju građevinsku dozvolu i da počnu sa izgradnjom. Pokazuje se da je i Gradiška i Republika Srpska jedna zaista interesantna regija gdje privredni subjekti iz čitavog svijeta mogu da dođu ovdje, da osjete jednu sigurnost za svoje investicije i da budu zaista sigurni i da budu uspješni u implementaciji svojih razvojnih projekata, a s druge strane isto tako u eksploataciji i proizvodnji. I zašto ono najbitnije da se zaista obim proizvodnje na prostoru grada Gradiške povećava, da se broj zaposlenih povećava, ali da se zaista i izvoz povećava, tako da grad Gradiška ima pokrivenost uvoza sa izvozom negdje oko 102% je znači pokrivenost uvoza, što pokazuje da grad Gradiška ima izvozno orijentisane privredne subjekte, kako ino, tako i domaće privredne subjekte koji zaista izvoze svoju ogroman dio svoje proizvodnje. Jedan primjer gradiških privrednih subjekata su kombinati, odnosno preduzeća koja proizvode tapacirani namještaj, gdje je 95% svoje proizvodnje izvoze na tržište Evropske unije. Još jednom se zahvaljujem gospodinu Vojinu Mitroviću, ministru, na jednoj zdušnoj podršci koju smo evo dobili sada, jednu zaista podršku da ćemo zajedno formirati slobodnu ekonomsku zonu Gradiška, prije svega prvu fazu u Novoj Topoli, a onda konačno to je slobodna ekonomska zona na prostoru novog mosta graničnog prelaza carinskog terminala, kako mi zovemo Liman, gdje zaista možemo da napravimo jednu investiciju koja prevazilazi mogućnosti grada Gradiške, ali sigurno s podršku resornog ministarstva, vlade Republike Srpske, ćemo napraviti jednu priču koja će biti vrlo interesantna i za čitav prostor Bosne i Hercegovine. Što se tiče samog ministarstva, naš zadatak je prije svega da pratimo sva dešavanja u privredi Republike Srpske, mala srednja preduzeća, preduzetništvo i stare zanate. To je nešto što je jedna od osnovnih delatnosti. S druge strane, pratimo što se dešava na terenu, a jedna od aktivnosti, to je odgovor na vaše pitanje, to je pitanje podsticaja. Mi imamo nekoliko vidova podsticaja, između ostalog imamo podsticaje na povećanje plata. Za povećanje samog plata država, odnosno vlada, izdvaja 70% poreza i doprinosa, tako da postoji zaista zainteresovanost.
privrednih subjekata da podižu plate svojim radnicima na zadovoljstvo i radnika, ali i poslodavaca, sa druge strane, naravno i vlade Republike Srpske. Pored ovog vida podsticaja, mi imamo podsticaje za direktna ulaganja, koja u ovom trenutku, odnosno za 2023. iznose negdje oko 14,6 miliona maraka, dok su podsticaje za plate negdje oko 15,5 miliona. Pored tih podsticaja također imamo i podsticaje za direktna ulaganja od posebnog značaja. To je ovo o čemu je moj kolega gradonačelnik Kađić pričao, za određene kompanije koje se pojavljuju ovde na našem području, koje zaista žele da ulažu ovde, i imamo za te vidove praktično podsticaje za direktna ulaganja od posebnog značaja u iznosu do 30% priznatih materijalnih ulaganja. Tako da, kad pogledate, imamo podsticaje i za plate za takve privredne subjekte, da praktično vlada Republike Srpske 2 godine plaća poreze i doprinose za sve zaposlene radnike, s tim da je uslov plata ne može biti manja od prosječne plate koja je u Republici Srpskoj. Mislim da su to zaista uslovi koje u ovom trenutku vlada i resorno ministarstvo može da obezbijedi, i naš je zadatak prije svega da obezbijedimo i zakonsku regulativu, a sa druge strane i ove podsticaje, i to je naš osnovni zadatak. Mi u ovom trenutku radimo izmjene ovih uredbi koje praktično definišu ove podsticaje, sve u cilju da uradimo jednu ravnopravniju raspodjelu i podršku privrednim subjektima, ali isto tako da napravimo što veći obuhvat privrednih subjekata, jer u ovom vremenu zaista je potrebno privredi Republike Srpske pomoći, pogotovo malim i srednjim preduzetnicima i preduzetnicima. Zaista mene raduje ovde i ovo što se dešava u Gradiški, jer moram napomenuti poznati svjetski časopis Financial Times, koji je radio i prikupljao podatke, mislim da je negdje oko 340 gradova i 141 region širom Evrope, prepoznao određene gradove u Republici Srpskoj, u ovoj našoj lijepoj, ali maloj državi, prepoznao je prije svega grad Laktaše, zatim grad Gradiška, grad Zvornik i grad Trebinje, grad Banja Luku, kao potencijalno dobra mjesta gdje se zaista može sigurno ulagati. Republika Srpska je na osnovu ove rang liste isto tako svrstana na 7. mjesto. I moram napomenuti, među 10 regiona koji se nalazi na ovom spisku, od 140, nalazi se recimo jedna Irska, Švajcarska, Njemačka, Austrija, Bugarska, Litvanija i Srbija. Republika Srpska sa svojim uslovima koje pruža potencijalnim investitorima svrstana je znači na 7. mjesto, što znači da je prepoznata za jedno sigurno i povoljno mjesto, odnosno prepoznata je kao region u koji vrijedi ulagati. To je sigurno jedan od pretpostavki da Republika Srpska kao potencijalno mjesto za ulaganje nađe se na evropskoj mapi potencijalnih ulagača. Mi ćemo maksimalno raditi u budućem periodu da radimo na promociji svih tih naših potencijalnih uslova koje možemo dati investitorima koji žele da grade i da dođu. Pored poslovnog okruženja postoji sigurnost investitora koji ovde dolaze, i to su neke pretpostavke i su vrlo bitne. Pored toga što mi možemo uraditi na nivou Republike Srpske, odnosno resornog ministarstva, tu postoji i lokalna zajednica koja je isto tako vrlo bitna, i ona je prepoznata ovde kao mjesto gdje se mogu po pojednostavljenoj proceduri riješiti određene stvari. Gospodin Ađić je rekao dobijanje građevinske dozvole, zatim cijena gradskog građevinskog zemljišta, uređena infrastruktura, sve su to određene stvari koje određeni region ili određeni grad čine potencijalno poželjnim za ulaganje. Ovo što bi još dodao, pored toga pitanje radne snage, i mene zaista raduje, jer pored samog poslovnog i sami poslovni ambijent čine i ljudski resursi. Gradiška je to prepoznala, i od gradonačelnika sam saznao da je prošle godine otvoren jedan smjer tehnički
koji upravo radi na obrazovanju kadrova koji će biti potrebni upravo za ove poslovne zone, odnosno slobodne zone, odnosno za industriju koja dolazi ovde da se bavi. Jer pogoni bez ljudi zaista nema uspjeha. Ali to je isto tako jedna od pretpostavki da naši mladi ljudi, kada završe školu, ima gdje da se zaposle, ima interes i lokalna zajednica i ljudi koji ovde žive, ali naravno i država koja će na taj način vršiti punjenje budžeta kroz poreze i doprinose. To je jedna zaista široka i zaokružena priča. Imamo s jedne strane obrazovanje, s druge strane ministarstvo i ostala ministarstva koje pravi povoljnost za određeni ambijent i to je zaista pohvalno i nije slučajno što je Republika Srpska svrstana na 7. mjesto. Zaista još jednom sve pohvale gradonačelniku, njegovoj ekipi koja je imala jasan cilj izgradnju ove poslovne zone, a isto tako mi smo svojevremeno bili na mostu ovom novom gdje smo posmatrali jednu veliku parcelu od 400 hektara jer ono što je bitno za ove poslovne zone je i njen položaj. A Gradiška zaista ima jedan od najpovoljnijih položaja u Republici Srpskoj. Ima vodeni put, odnosno vodeni transport potencijalno i blizina autoputa Beograd-Zagreb, odnosno koridora 10, povezano sa Evropskom unijom i zemljama Zapadnog Balkana. Transport svih ovih roba koji se ovde budu proizvodili bit će daleko jeftiniji nego da je to negde na drugom mjestu u federaciji.